μην και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Господи, помилуй.
sluškinjom Božijom, jasminom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Naručuje se služitelj Boži Miodrag sa sluškinjom Božijom, jasminom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Naručuje se služitelj Boži Miodrag sa sluškinjom Božijom, jasminom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Zaručuje se sluškinja Božija jasmina slugom Božijim i odragom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Zaručuje se sluškinja Božija jasmina slugom Božijim i odragom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Zaručuje se sluškinja Božija jasmina slugom Božijim i odragom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Dobro i slobodnu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za muža ovoga Miodraga koga ovde pred sobom vidiš. Imam čast, Otče. Da se nisi obećala drugome čoveku. Nisam čast, Otče. Blagoslovi Vatikan, blagoslove Otca, Otca i Sina i Svetoga Duha. Sada i uvek i uvek ove veka zna. Miru vas da se dodajma, Gospodi pomilu. Miru sa sveni duša naši, Gospodu se dodajma, Gospodi pomilu. Miru sve ne sveće, sve se dajma, sveti Boži crkve, sjedinjeni svi, Gospodu se dodajma, Gospodi pomilu. Da sad li vremena, Gospod se pomolimo, Gospodi pomilu. Zaslužite Božije, vjerne jasne u koji se sad sviđu vraću zajednicu i za njihovo spasenje, Gospod se pomolimo, Gospodi pomilu. Ovaj rad je blagosloben kao i uhrani ga je i svoj Gospod se pomolimo, Gospodi pomilu. Gospode se pomolimo,
pomiloj. Zaštiti, spasi, pomiloj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiloj. Bože, presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladačicu našu Bogorodicu, Hrista, Djevu, Majestu, svima svetima, sami sebe i drugi, i sad život svoj, Hristu Bogu, predajmo. Kao samog sebe, a žena da poštuje.
Галилейскую, и Майка Иисусова беше онде, позваше на свадбу Иисуса и Негове ученике, и кад им је нестало вина, рече Иисусова Майка, Нјему немају вина. Иисус јој пак рече, шта ја имам с тобом, жено, још није дошао мој час. Majka njegova reče slugama, što god vam kaže učinite, a onda beše šest kameni sudova po propisu judejskog čišćenja, koji su zahvatali po dva ili tri metrita. Reče im Isus, napunite sudove vodom i napuniše ih do vrha. Tada im reče, zahvatite sad i nosite trpezaru i odneše. A kad je trpezar okusio vodu koja je postala vino i nije znao otkuda, ja sluge koje su znale, pozva trpezar na doženju i reče mu, svaki čovjek iznosi prvo dobro vino, a kad se opio onda slabije, ti si čuvao dobro vino do sada. Ovo učini Isus u Kani Galilejskoj kao početak čuda i objavi svoju slavu, te učenici njegovi poverovaše u njega. Thank you.
Bio, blagoslovi je svojim duhovnim blagoslovom i ovu zajedničku čašu koju daješ ovima koji stupiše u brašnu zajednicu, jer je blagosloveno ime Tvoje i proslavljeno je carstvo Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i vekove vekova. Jesus.
Da bi mi onako ispoštovali kako bi to trebalo da bude. Ja ću vas sada zamoliti ovako.
Mladenci će sa svojim kumovima da stanu ispred oltara, tu gdje već fotografima bude najviše odgovaralo, pa ću vas sve zamoliti da budemo malo onako, neću reći brzi, ali malo, ajde da kažemo, da požurimo, da priđete polako sa desne strane, cijeli vam ikonu, čestitate mladencima, slikate se sa njima i polako ovom desnom drugom stranom da izađete iz hrama. Još jednom želim vam danas lijepo da se provedete. Živi i zdravi. To, odlično. Se broj 8.